U Dom zdravlja Veliko Gradište ovih dana stiglo je još jedno sanitetsko vozilo, nabavljeno sredstvima lokalne samouprave vrednosti 3,2 miliona dinara. Vozilo marke Opel služit će prevashodno za planirane otpuste iz bolnice i prevoz do rehabilitacionih centara koja ne zahtevaju medicinsku pratnju. Pored ovog, u avgustu je donacijom Američkog naroda preko USAID organizacije, a posredstvom lokalne samouprave i Ministarstva zdravlja, nabavljeno sanitetsko vozilo kompletno opremljeno opremom za reanimaciju pacijenata, odnosno za transport hitnih stanja do opšte bolnice Požarevac u pratnji lekara i medicinskog tehničara. Sa novodobijenim vozilima Dom zdravlja sada raspolaže sa ukupno 6 sanitetskih vozila, od kojih su 3 nabavljena u poslednje 4 godine.